Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite novo izdanje emisije Panorama regije. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uručio je premijeru Mađarske Viktoru Orbanu orden Republike Srpske na ogrlici, kojim ga je odlikovao povodom Dana Republike 9. januara. Riječ je o najvišem odlikovanju Republike Srpske koje se dodjeljuje još od 1993. godine. Posjeta zvaničnika Mađarske je važan i dan za Srpsku jer slavi dolazak prijatelja koji žele da sarađuju, izjavio je predsjednik Republike Milorad Dodik nakon sastanka sa premijerom Mađarske Viktorom Orbanom, kojim je uručio najviše odlikovanje Srpske, orden Republike Srpske na ogrlici. Ovo odlikovanje vam dajemo čistog srca, sa puno ljubavi, sa željom da ojača ne samo naša prijateljstva, nego i prijateljstva naših ljudi, naših kompanija, da ojača budućnost koja će biti primjer saradnje između dva naroda, država, punih razumijevanja. Viktor Orban poručio je da je odlikovanje koje je primio u Banja Luci izraz prijateljstva i ljubavi između prijatelja, a ne samo državni akt. Govoreći o evropskom putu, Orban je poručio i da su Srbi Evropi potrebni i da bez njihovog uključenja nema zdrave Evropske unije, ni bezbjednosti, ni stabilnosti. Evropska unija ima dosta problema, ali evo ja se svaki dan borim tamo. Ali danas nema boljeg okvira gde naše nacije, gde naši narodi mogu da ojačaju nego što je Evropska unija i zbog toga ću ja sve učiniti, naravno ako i vi to želite, da se što više približite danas najboljem međunarodnom okviru. Hvala vam za napor koji ste učinili da Bosna i Hercegovina, time i Republika Srpska, bude prepoznata kao ona koja dobija pregovarački status u Evropskoj uniji. I hvala za prepoznavanje problema koje ovdje imamo. Jednako, kao što ste mi malo prije rekli, tako smo i mi vjerovali, da pregovarački status znači prepuštanje potpunog procesa evropskih pridruživanja za što smo mi opredjeljeni upravo nama, domaćim ljudima ovdje. I da je to trenutak kada treba da prestanu stranci. Predsjednik vlade Mađarske poručio je i da Bosnu i Hercegovinu treba da napuste stranci koji se miješaju u unutrašnja pitanja i da prepuste narodima u BiH da se dogovore šta im je važno za budućnost ove zemlje. Republika Srpska neće dozvoliti da izgubi svoju imovinu, ponavlja predsjednik Srpske Milorad Dodik. Ukoliko se dođe do te odluke, želim da vam kažem ovdje veoma javno, da će Republika Srpska istog trenutka donijeti odluku o svom nezavisnom statusu. Jer smatramo da je to jedina mjera u kojoj možemo da očuvamo naš subjektivitet. I bilo kakve odluke oko imovine su za nas neprihvatljive, to je pitanje riješeno i to pitanje ne može da bude na dnevnom redu. Decentralizowana zemlja ne može da se centralizuje na od volje entiteta. Onaj ko želi da centralizuje jednu decentralizovanu zemlju protiv volje entiteta, taj radi na destabilizaciji te zemlje. Ako decentralizacija se dotakne imovine, državne imovine, onda je to jako veliki problem, jer ako se jednoj zajednici oduzme imovina, to dovodi do velikih problema. To ne sme da se radi, to je potpuna destabilizacija jer ruši sve što ste do sada uspeli da postignete. U Palati Republike održani su i sastanci srpskog člana predsjedništva BiH Željke Cvijanović i ministra za naučno tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Željka Budimira sa ministrom inostranih poslova i trgovine Mađarske Peterom Sijatrom, kao i premijera Srpske Viškovića i ministra financija Zore Vidović sa mađarskim ministrom ekonomskog razvoja Martonom Nađo. U delegaciji Mađarske u posjeti Republici Srpskoj bio je direktor Agencije za promociju izvoza Gabor Janeji i predstavnici 23 kompanije iz oblasti energetike, poljoprivrede, financija, prehrambene industrije i drugih. U Banja Luci je održan Međunarodni sajam privrede Banja Luka Expo 2024, koji je okupio oko 300 izlagača iz regiona i svijeta. Na sajmu su se predstavili izlagači iz različitih oblasti na više od 15.000 metara kvadratnih prostora u studentskom kampusu, od čega je 6.000 na otvorenom prostoru. Zemlja partner sajma je Srbija.
Predstavnici 10 zemalja Evropske unije kao i poslovnih delegacija iz Kine i Mađarske predstavili su se na Međunarodnom sajmu privrede Banja Luka Expo 2024. Izlagači iz različitih oblasti drvne i metalske industrije, elektro i IT sektora, dizajna financija otvoreni su za sve posjetioce. Prisutan je i veliki broj domaćih izlagača koji se slažu da su ovakve manifestacije odlična prilika za sklapanje poslova. Ovo je odlična prilika da se privrednici Bosne i Hercegovine i regiona uvežu. Ovo je prava, možda i jedina prava varijanta kako to treba da funkcioniše. Ovo nas definitivno zbližava i na ovaj način možemo svi zajedno napredovati, razmjenjivati iskustva, upoznavati nove partnere i širiti svoje poslovanje. Dakle, prava stvar, mi ovo definitivno imamo iskustva jer smo izlagači i u Frankfurtu, i u Nürnbergu i u Berlinu gdje smo već prezentovali svoje asortimane u Berlinu, profesionalnu higijenu i tamo kao i ovdje je ista stvar, uvezati se sa potencijalnim partnerima. Ovo je dakle izuzetna prilika da se takvi poslovni susreti naprave i da se naprave dobri poslovni rezultati. Očekujemo da napravimo dobar posao na sajmu. Mi smo ranije počeli sarađivati sa jednom grupacijom i sada ćemo vidjeti kako će se to dalje razvijati. Međunarodni sajam privrede važan je u smislu ozbiljnog produbljivanja i razvoja saradnje ovdašnjih i stranih privrednika. To znači da je Republika Srpska otvorena prema svijetu i da uprko svim pritiscima i svemu što prolazimo, mi nismo neko ko se zatvara u svoju školjku, nego naprotiv, mi smo oni koji se otvaraju i ka privredi, turizmu, sportu i koji svima želimo dobrodošlicu. Još jednom, oni 300 izlagača iz 10 zemalja, neka se ugodno osjećaju u Banja Luci, neka vrijeme dobro posluži, da vide sve ljepote Banja Luke i Republike Srpske i siguran sam da i narednih godina se ovdje vidimo. Ponosan sam što je Banja Luka pružila svoju maksimalnu podršku, grad Banja Luka zajedno sa našom razvojnom agencijom i svim našim kapacitetima i svi moji saradnici ključni u Banja Luci danas na raspolaganju svima koji su došli. I Srbija uvek stoji Republiku Srpsku, naravno poštujući Dejtonski sporazum i suverenitet Bosne i Hercegovine, ali lepa je slika kada Republika Srbija i vlada Republike Srbije može da i direktno podrži ovaj fantastičan sajam. Dozvolimo privredi da nas spaja. Mi smo prethodnih 10 godina kao Republika Srbija imali jedan veliki investicioni talas. Imali smo godine zaista visokog ekonomskog razvoja. Prošle godine rast bruto društvenog proizvoda Republike Srbije iznosio 3,8%, što Srbiju stavlja u zemlje sa najvećim rastom u Evropi. Naša spoljnotrgovinska robna i uslužna razmena u prethodnoj godini je iznosila 86 milijardi evra. U odnosu na pred 10 godina, to je rast od 300%. I zašto ovo kažem? I to sam napomenuo na otvaranju. Samo jaka Srbija može da bude adekvatna podrška Republici Srpskoj. Organizacija ovakvog događaja jeste rezultat dugogodišnje ispravne, adekvatne politike institucija Republike Srpske i vizije političkog rukovodstva Republike Srpske s ciljem da se Republika Srpska etablira u regionalnom obliku saradnje po svim pitanjima, pa naravno jedno od značajnih pitanja to jeste privredna saradnja. Reći ću potpuno odgovorno da Republika Srpska podržava i njene institucije, vlade, predsjednik Republike Srpske, svaku regionalnu inicijativu u privrednom smislu. Od, naravno, implementacije SSP-a i nekih drugih obaveza, ali isto tako želimo da kažem iz aspekta našeg uviđanja stanja u Evropskoj uniji, koja je za nas veoma značajna kao spoljnotrgovinski partner, našu potrebu da dobijemo političku saglasnost, da otvorimo procese utvrđivanja, pregovaranja i zaključivanja novih ugovora o slobodnoj trgovini. Prije svega sa Kinom, Ruskom federacijom, odnosno Evroazijskom unijom i nekim drugim zemljama. Ovom događaju prisustvovao je veliki broj zvaničnika koji se slažu da Republika Srpska kroz sajamske manifestacije postaje važan dio svijeta. Preko 300 učesnika iz 10 zemalja i sa zemljama koje nisu, čak prevazilaze i ove naše kontinente, koje su ovdje danas sa nama, govori o Republici Srpskoj, da smo vidljivi, da smo prepoznatljivi. I bez obzira na ono što pokušava se i medijski spinovati i tako dalje, da smo mi izolovani, osjećani, da s nama niko neće da radi, niko neće da posluje i tako dalje, sve to pada u vodu.
zahvalnost Srbiji koja je danas ovde sa nama, koja je ujedno i suorganizator ovog sajma i na neki način Republika Srpska, evo samo u poslednji mjesec ili dva dana ima dva ili tri sajma koji ne zna se koji od koga je značajniji i koji je važniji. Od Solar Summita u Banja Luci pa Summita energetike u Trebinju, evo danas ovoga privrede, pa gradonačelnik je rekao turizma i svega onoga što je bitno za Republiku Srpsku. Republika Srpska nudi najbolje uslove za privređivanje i to više nije nikakva tajna. Da smo jači nego što nas procjenjuju i da smo sposobni da svojom kreativnošću anticipiramo razvoj i da patriotizam i nacionalna svijest koja su u Republici Srpskoj na visokom nivou polako dobivaju one najvažnije ekonomske obrise koji će biti, da kažemo, garancija našeg napretka i uspjeha. 8,5 milijardi prihoda i prometa na milion stanovnika nije za potcijeniti ni u evropskom, ni u azijskom smislu. Od 1. maja kada Srbija uđe u ugovor o slobodnoj trgovini sa Kinom, inovacije će biti dostupne jeftinije tehnologije i brži, da kažemo, brža mogućnost za novi razvoj i u svakom slučaju Republika Srpska će sve da vas iznenadi svojom brzinom, kreativnošću, sposobnošću da prevaziđe političke i ideološke razlike, djeluje zajedno bez obzira da li je riječ o gradskim, republičkim ili nekim drugim vlastima i odnosima prema Savjetu ministara ili Evropskoj uniji. Znači, Republika Srpska iznenađuje danas, a spremna je da vas iznenadi sutra. Hvala. Republika Srpska je danas i organizacijom ove manifestacije pokazuje svoju stabilnost, pokazuje interes ljudi i okruženja, pokazuje svoj put, zahvalna Srbiji, ministru Momiroviću i svim njegovom timu, što je prepoznao potrebu da danas bude ulozi zemlje koja je ovde glavna i u tom pogledu apsolutno želim da kažem da Republika Srpska će nastaviti sa svim drugim zemljama i onima koji žele s nama da radi. Ovdje imamo zainteresovane partnere i mi ćemo te zainteresovane partnere okupiti. Ovaj sajam je sigurno nesumnjivo pokazao tu tendenciju. Vjerujem da će iduće godine biti više zemalja i više izlagača. Mi ćemo napraviti infrastrukturu koja je potrebna i ne želimo da promijenimo lokaciju ili ovo što smo i govorili ranije, taj spoj obrazovanja, nauke, privrede, svakako mora da počne odavde. I drago mi je što je primarna odluka organizatora bila da se to baš ovde organizuje, a ne na nekim drugim mjestima u Banja Luci gdje je to bilo ranije. Želim svima uspjeh. Organizatori sajma Banja Luka Expo 2024 su kompanije RS Consulting and Trade i Elite Fair iz Banja Luke uz institucionalnu podršku vlade Srpske, Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH, Spoljno trgovinske komore BiH, Privredne komore Srpske i grada Banja Luka. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske obilježilo je Dan policije 4. april. Centralna svečanost održana je u Centru za obuku MUP-a u Zalužanima. Prethodno je služen parastos i položeni vijenci na centralno spomen obilježje na stradalim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Dan policije je praznik svih građana Srpske i dan zahvalnosti prema svim policajcima koji su dali svoje živote u proteklom ratu i u miru prilikom obavljanja službene dužnosti. Resorni ministar Siniša Karam poručuje da je policija Republike Srpske sačuvana uprkos onima koji su posljednjih 30 godina pokušavali da oduzmu njene nadležnosti. Danas možemo reći da imamo respektnu policiju, policiju koja garantuje bezbjednost svih građana i konstatujemo danas, dana današnjeg, da je bezbjednost Republike Srpske stabilna i zadovoljavajuća, da živimo u miru okruženju. Privilegija je danas u ovakvom turbulentnom svijetu, gdje na svakom ćošku imamo neke ratove i refleksije prema i Republici Srpskoj, privilegija je biti u bezbjednom okruženju. Moramo svi više da cijenimo bezbjednost i mir. Nije to palo s kruške, nije palo sa grane, nije došlo samo po sebi.
to je upravo 32 godine upornog rada i današnjeg rada policije da stvori takav bezbjednost ambijent. U tom smislu se zahvaljujem svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, njih preko 7.500 i gotovo 6.000 pripadnika policije unutrašnjih poslova. Da bismo to sve skupa uradili, obavili sve svoje ustavne zakonske nadležnosti, zahvaljujem kompletnom rukovodstvu Republike Srpske kojih svih 30 godina ulagalo u Ministarstvo Republike Srpske. Posljednjih 5 godina uloženo je 180 miliona maraka u Ministarstvu unutrašnjih poslova. U ovaj objekat je uloženo 44 miliona maraka. Ovo tehnička vozila, terenska vozila, uloženo je također 40 miliona maraka. Ove helikoptere koje vidite ovdje, uloženo je preko 40 miliona maraka i veliki broj miliona maraka u njihovu opremu, balističku opremu, oružje. Nastavit ćemo dalje. Opremanje u policiju je uslov da policija može efikasno da radi svoje poslove. Policija Srpske svojim profesionalnim djelovanjem i obučenošću uliva sigurnost svim građanima Srpske, poručuje premijer Radovan Višković. Mi smo ponosni iz Republike Srpske što smo u poziciji da obezbijedimo svim ljudima koji ovdje žive, bez obzira na naciju i na vjeru, bezbjednost. Bezbjednost znači sloboda. Sloboda je nešto što se povezuje sa srpskim narodom i nikad nećemo ništa učiniti da ugrozimo slobodu, pre svega našeg naroda i tako i svi drugih naroda. Ali isto tako moramo da poručimo svima onima da ćemo braniti našu slobodu. I šta god to neko želio da tumači sada između redova, šta je to premijer htio da kaže, ništa osim toga da ćemo braniti našu slobodu. Kako mi uvažavamo slobodu drugi, tražimo da se uvažava i sloboda srpskog naroda i Republike Srpske. Republika Srpska je slobodna, Republika Srpska je stabilna i Republika Srpska je spremna da garantuje bezbjednost svih ljudi koji žive u Republici Srpskoj i tako će ostati u budućem periodu. Kao što ste vidjeli da je Republika Srpska najorganizovaniji i najsamostalniji dio Bosne i Hercegovine koji može, jedini može samostalno da funkcioniše sa vlastitim resursima koji garantuje svoj ustavni poredak, mir i bezbjednost svim građanima bez obzira na vjeru, naciju i političko opredjeljenje. I institucije koje reaguju u jednoj sekundi promptno, djelanac komandovanja je apsolutno poznat, ustavan i zakonit, dok se sve to, da kažemo, u federaciji ne može ni blizu na taj način primijeniti. Policija Srpske je ponos naroda i republike jer je garant mira, stabilnosti i bezbjednosti, ističe i predsjednik Milorad Dodik. Imamo jednu policiju koja je na ponos narodu, koja je na ponos ovoj republici, koja vjeruje narod, koja vjeruje sve strukture vlasti. Policija koja je iza sebe ostavila zaista zapažene rezultate i u vrijeme borbe otadžbinskog rata za Republiku Srpsku, značajan broj pripadnika policije dao svoje živote, ali ono što treba reći da se i policija, zahvaljujući njihovim djelovanjima i akcijama koje su proveli, učinila sve da Republika Srpska se odbrani i da bude stabilno kao što je danas. A od njih danas očekujemo samo da nam čuvaju mir. I vlasti Republike Srpske će uložiti sve da obezbedi dovoljno opreme i materijalno-tehničkih sredstava i da učinimo sve da on budu motivisani, da imamo ovakve jedinice koje su spremne, koje mogu da stanu na megdan svakoj jedinici bilo gdje u svijetu slične namjene, da bude opremljeno, kao što vidite, savremenom opremom, da imaju savremeno oružanje i da su visoko moralno sposobni i željni da, naravno, kako zatreba, se bore za naš mir i našu Republiku Srpsku. Povodom dana policije Srpske, ministar unutrašnjih poslova Siniša Karan odlikovao je načelnika Generalštaba Vojske Srbije generala Milana Mojsilovića Zlatnim znakom policije za uspješnu saradnju. Srebrenim znakom policije odlikovan je Tomislav Mihalić iz Evropola za iskazani nivo profesionalnosti i saradnje u međunarodnim akcijama. Parastosom u crkvi Svete Trojice, prisluživanjem svijeća i polaganjem vijenaca kod spomen ploče poginulim policajcima, Policijska uprava Prijedor obilježila je 4. april, Dan policije Republike Srpske. Desetak dana nakon 20. rođendana Dario Davidović ubijen je u napadu na Prijedor 31. maja 1992. godine. Majka Milka je u to vrijeme bila na privremenom radu u Njemačkoj, a pored velikog gubitka i danas je boli to što nije mogla sahraniti svoga sina. A moj sin je Davidović Dario poginuo 31. maja 1992. kao policajac. Ovdje mu je na ploči njegovo ime.
on je Davidović Dario i njegov otac Davidović Miroslav isto je poginuo sa 21 godinu. Mučki je ubijen, isto bačen iz voza. I moj sin sa 20 godina. Eto, ja sam danas saznala preko radija da je danas dan policije, pa sam mu zato donijela cvijeće. Pa strašno, isto kao ja njega nisam ni sahranila tada, bila sam u Njemačkoj, pa su mi javili nakon nekoliko dana, dobila sam iz Beograda poziv od ujaka da se pripremim za strašnu vijest. Eto, ja sam čak i na poslu tad bila, radila. I nisam ga ni sahranila, sahranili ga baka i moji kumovi i moja familija i to na takvu brzinu. Pored oca ovde na našem groblju. I sad sam tu, u penziji sam i tako obilazim sad malo češće grobić moga sina. Kad mi je došla šefica da mi kaže da moram da idem isto na kući, odmah da idem kući. I svi su me gledali i svi su saznali da je moj sin ubijen. A ja ne znam, ja gledam da mi se nije šta nešto pokvarilo na meni. Koliko su ovdje imao godina, ta 20? On je imao 20. 20. maja mu je bio rođendan. I 24. maja sam uspjela da ga dobijem na telefon da mu čestitam rođendan. I on meni kaže, mama, ne boj se ništa, neće biti rata kod nas, mi smo svi Prijedorčani jedno za drugo, to sad ko puca i ko dolazi, to je neko sa strane, mi to ne znamo, ništa se ne boj, tako mi je rekao. I 31. maja je poginuo, ja nemam pojma. U napadu na Prijedor. Ovde, tu. U policijskoj upravi Prijedor ističu da su povodom Dana policije Republike Srpske u proteklih 10 dana organizovali niz aktivnosti kako bi svoj rad približili građanima. Ministarstvo unutrašnjih poslova obilježava 4. april kao Dan policije Republike Srpske. Tim povodom i policijska uprava Prijedor je u proteklih 10 dana realizovala niz aktivnosti kako bismo naš rad približili našim građanima. Danas smo prisustvovali parastosu u crkvi Svete Trojice i prislužili svijeće za 74 poginula pripadnika Centra javne bezbjednosti Prijedor i 7 pripadnika 7. odreda specijalne brigade policije. Oni su dali ono najvažnije što su imali, to je svoje živote, ugradili ih u Republiku Srpsku i naša obaveza je da ih se sjećamo i da im odajemo dužno priznanje za ono što su oni učinili za nas. Pohvale za trud, zalaganje i profesionalan odnos prema poslu pripadnicima policije stigle su iz Prijedorske boračke organizacije. Želim svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, kako aktivnim policajcima, penzionisanim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, a tako i pripadnicima ratnog rezervnog sastava Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske da zaželim i čestitam srećan dan policije, jer ono što kažu jednom policajac, uvijek policajac. Ovom prilikom policijska uprava je po tradiciji održala parastos poginulim borcima. Tokom odbrane od otadžbinskog rata 782 policajca položili su i ugradili živote u temelje Republike Srpske, a 36 prijedorskih policajaca je stvaralo i branilo Republiku Srpsku i oni su ugradili živote u Republiku Srpsku. Još jednom, pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, želimo srećan dan policije, želimo im srećan i uspješan rad i aktivnosti, posebno u ovom turbulentnom vremenu, svjesni smo koje su obaveze pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova i kao borci, demobilisani borci, i kao građani Republike Srpske, zahvaljujem na njihovim trudu i zalaganju, želimo im srećan i uspješan rad. U proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu poginulo je 74 pripadnika Centra javne bezbjednosti Prijedor i 7 pripadnika 7. odreda specijalne brigade policije. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan organizovao je u Centru za obuku u Zalužanima kod Banja Luke prijem za penzionisane policijske službenike, a povodom 4. aprila Dana policije Srpske. Oko 20 nekadašnjih policijskih službenika prisjetilo se radnih dana u uniformi.
Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske uvijek će brinuti o svojim penzionisanim pripadnicima koji su značajno doprinijeli njegovom opstanku i razvoju. Prijem je posebna prilika da se iskaže zahvalnost za sav doprinos koji su dali snazi, jačanju, opstanku i bitisanju MUP-a, ali i Republike Srpske, kao i to što su bili garant bezbjednosti građana, kaže resorni ministar. Ovo su danas pred nama naše kolege koje su iznijeli sudbinu Republike Srpske. Ministarstvo unutrašnjih poslova se rodilo sa Republikom Srpskom i živi i dan danas njom. Često to ponavljam da je to prva bila organizovana institucija Republike Srpske od 1992. godine, evo do dana današnjeg, i ponavljamo i danas, bila i ostala garant bezbjednosti prije svega Republike Srpske. Dakle, njima jedna velika zahvala, prošli su jedno ogromno iskustvo. Ono o čemu oni mogu da govore o djelovanju Ministarstva unutrašnjih poslova u uslovima rata, odvredno od Trbinskog rata, tragično tuga u Bosni i Hercegovini, a onda nakon toga i djelovanja do dana današnjeg u mirodovskim uslovima. Ovo je također prilika da se zahvalimo, damo dužnu počast i zahvalnost, vječnu zahvalnost za 782 naša pripadnika koji su gradili svoje živote kao pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u odbrani od Trbinskog rata, i zahvala njima i njihovim porodicama. Ono što činimo dugi niz godina i mislim da dobro činimo, je da mnogo vodimo računa o njihovim porodicama, posebno porodicama poginulih, ali i svih naših pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. I s ponosom mogu reći i danas da gotovo 500 djece naših pripadnika radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da je veliki broj njih sada, evo mladi kadete u srednjoj školi unutrašnjih poslova, na Policijskoj akademiji i tako dalje. Njima svima smo danas zaželili prije svega dobro zdravlje, da provedu sad barem, kad već nisu cijeli svoj radni vijek imali toliko vremena, da što više provedu vremena sa svojim porodicama, a zato im je potrebno da budu zdravi. Ono što im stalno govorimo, ne smiju da zaboravaju da su bili, oni i danas jesu i uvijek će biti pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Ne zato što mi to kažemo, nego zato što na terenu i stvarno, i evo kroz kontakte s njima, želimo da nam se obrate. Kada im je god i lako i teško, želimo da budu i osjećaju da imaju svoju kuću koja se zove Ministarstvo unutrašnjih poslova. Čak smo i dali određene legitimacije koje mi kao penzioneri mogu i legitimisati kao pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Ono što je posebno interesantno za ove naše penzionere, koji imaju tu vrstu iskustva i u ratu i mirnodopskom, a znam ih većinu, jer sam i sam iz tog perioda, a imamo sada srednju školu unutrašnjih poslova, evo i Policijsku akademiju, danas smo se dogovorili, i to moramo intenzivirati, vrlo brzo raditi, da ih zamolimo da našoj dječici, ovim učenicima srednje škole, održe po jedan čas da ispričaju svojim iskustvima u ratu i posle rata, o nekim najznačajnijim akcijama koje su sami imali tokom, i da prenesu taj iskustvo. Dan policije poseban je događaj kako za aktivne pripadnike MUP-a, tako i za penzionisane. Dragan Milić iz Kotorvaroša, koji je 30 godina radio MUP-u Srpske, kaže da nije uvijek bilo lako, te ističe da su sasvim drugačije okolnosti bile kada je počeo svoj radni vijek, jer je tada akcenat bio na odbrani Srpske. Bio sam pripadnik prve generacije policije. To je sasvim druge okolnosti bile kada je trajao odbrambeno otadžbinski rat, borba, odnosno odbrana srpskog naroda, stvaranje Republike Srpske, koja traje i ubeđen sam trajeće vječno. Ja sam imao malo promjene u tokom rada policije kao policajac, pa posle radio kao komandir u Kotorvarošu, kasnije uprava kriminalističke policije, a zatim 10 godina sam bio pripadnik specijalnog tužilaštva, da bi se nakon 2016. ponovo vratio u MUP, upravu kriminalističke policije, gdje sam i penzionisan. Ja sam prvenstveno zahvalio ministru i direktoru na pozivu. Bila mi je čast da se odazovem. Naravno, jednog momenta nisam tu se dvoumio da li ću doći ili ne. To je moja kuća. Ne znači, ako sam otišao u penziju, da sam otišao iz policije. Dio nas, odnosno i srce i duše, dio ostaje u toj policiji, i to traje, što kažu, vječno. Što bi rekli, jednom policajcu uvijek policajac. I zahvalan sam na današnjem prijemu, aktivnom sastavu MUP-a, želim dobro zdravlje, kao i porodično, uspjeh u radu, a s obzirom da sam i ja penzioner, nama uživanje u penziji i dobro zdravlje. S njim se slaže i Dragiša Škorić iz Gradiške, koji je radni vijek proveo upravo u toj policijskoj upravi. Poručio je da MUP Republike Srpske uvijek može da računa na svoje penzionisane pripadnike. Danas
sam posebno počašćen i koristim priliku da se zahvalim u ime svih kolega, penzionisanih kolega MUP-a Republike Srpske, koji su se sjetili i ukazali nam čast da i mi budemo dio proslave povodom Dana policije i mogu samo da kažem da smo mi u budućnosti na raspolaganju MUP-a Republike Srpske, jer vjerujte, MUP Republike Srpske je u najtežim uslovima, a i danas je u vrlo teškim, pod teškim pritiskima i izazovima, vrlo težak posao je pred njima i moraju da znaju da i u penzionisanim pripadnicima MUP-a imaju sigurne i prijatelje i saradnike i za najteže situacije. Prijem za penzionisane radnike organizovan je povodom obilježavanja 4. aprila Dana policije Republike Srpske. Policija Srpske formirana je 4. aprila 1992. godine i izvršna institucija, operativni i istražni organ MUP-a. Dvadeset četvrti mart značajan je datum za Prinjavor i čuva sjećanje na 1992. godinu kada je formiranjem linija odbrane zaustavljen neprijateljski prodor prema ovom mjestu. Preko 20 godina na lokalitetu Lipe na obroncima Motajice organizuje se tradicionalni izlazak demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske. O tome koliko je izlazak na Lipe značajan za modernu istoriju Prinjavora saznaćemo u nastavku. Sa sjetom u kojoj se miješa ponos, ali i tuga za velikim žrtvama, demobilisani borci prisjećaju se marta 1992. godine, a svaki izlazak na obronke Motajice doprinosi da slike i ljudi tog vremena ne blijede. Upravo će se obronaka Motajice tog proljeća 1992. godine formiranjem prvih linija odbrane prepustiti se ratnom vihoru. Od tada je prošlo mnogo, ali ratni dani ostaju urezani kao i dio obaveze da se i u miru simbolično stane u stroj na lokalitetu Lipe. Upravo su sa tog lokaliteta preživjeli borci iz Ilovskog kraja prije 32 godine poslali poruku paravojnim muslimansko-hrvatskim formacijama koje su iz Drvente i Broda nadirale da neće ući u Prnjavor. Da nismo izašli ovamo na Motajicu, Prnjavor možda ne bio, bio bi vjerovatno u ratom zahvaćen sigurno. Znači da nije bilo toga, bilo bi kao možda sa Derventom. Evo, kada ste se vi, ajmo reći, priključili tim ratnim dejstvima? Pa ja sam 1991. došao iz vojske u junu i odmah u septembru sam otišao u rezervu u Derventu i ja sam jedan od onih koji su bili na Ravću u okruženju, znači od 1991. septembra pa do kraja. Evo, znamo tadašnji položaj 327. kasnije 27. motorizovane brigade bio težak, da li je to stvarno tako? Pa nego kako. Bila je 327. pa 27. pa motorički bataljon koji je Pepa legendarni osnovo. Bilo nas je, ne znam, brigada, kao brigada, normalno to je ratna formacija, znači manje možda 200-300 ljudi, ali smo bili na većini ratišta. Koliko je teško nekad prisjećati se tih pogibija najbližih drugova, prijatelja? Pa naravno teško. Ja sam jedan od ranjenih, brat blizanac mi je invalid, teško ranjen isto. I teško, iako je to prošlo 30 godina skoro, ali to se ne zaboravlja. Bilo sam mlad, možda se nije imalo straha, ali jes bilo i straha. Pravo da tem bilo je i straha, ali Bože pomozi, sve je izašlo kako treba. Ja sam bio na koridoru i bio sam i u Bratuncu, u Gradačicu. Ja sam bio kod Veljke u koma poslije i to je to. Koliko vam je danas teško eto što neki ljudi koji su tada nastradali danas nisu s vama i koliko ih je teško se danas prisjećati a koji su bili ovdje u odbrani? Ja se prisjećam sve jednoga što su bili sa mnom. I ba, nema da moji vrat, ne znam kako bi to rekao. Žao mi je što i nema. Pamtite li nekako te teške ratne dane sa posebnom gorčinom? Ma nema šta, sve se pamti, sve. Sve u detalje se zna. Kao podršku te 1992. godine pješadijskim četama iz Smrtića, Ilove, Potočana, Štrbace i drugih krajeva bili su i borci iz drvenskog mjesta Trstenci. Oni su zajedno sa svojim prnjavorskim komšijama zaposjeli linije od njihovog mjesta pa do magistralnog puta Prnjavor-Derventa. Pjevalovac Agićko brdo Agići. Mi smo izašli već na straže seoske još oko nove godine i prije.
a 31. mart veoma dobro pamtim i normalno to je prvi nam u pomoć kočila Prnjavorska opština. To su naša najveća braća. Sigurno sam on prvi dolet u pomoć i ko zna kako bi se sve odigralo da nije Prnjavora, bilo i Prnjavorskih sela za Trstenice. Od prilike da bi se ponovila 41. kao što su mnogi naši otjerani za Jasenovac i tamo su stradali na najgnusiji način što je se moglo ljudsko um da uradi, a to je urađeno našim djedovima i pradjedovima. Evo, pamtite sigurno i taj period, Dervente, kako je stanje tada bilo u martu u gradu? Pa, grad je bio u haosu. Faktički tamo je skoro pa nije bilo Srba. I koji izbili, bili su ili zarobljeni, ko zna kako. Međutim, došli su i Vukov da nam pomognu, koje ne trebamo zaboraviti nikako. I dana iz dan došlo je do oslobođanja Dervente. Hrvatske snage u martu 1992. godine prelaskom preko rijeke Save i zauzimanjem Broda donose i ratni vihor u BiH, pružajući podršku hrvatsko-muslimanskim snagama koje su spremno i organizovano dočekali rat. Iako su zauzeli značajna mjesta u Posavini, hrvatski apetiti su bili veći, a zauzimanjem kasarne u Derventi i prelaskom preko rijeke Ukrine naredni na udaru bi bio Prnjavor. Ne želeći da sjede skrštenih ruku, opštinski štab teritorijalne odbrane naređuje da se 24. marta zaposjednu ratni položaj. Formiranjem linije u rejonu Pjevalovca blagovremeno je spriječen prodor neprijatelja ka Prnjavoru, jer je već taj dio bio napadan artiljerijom paravojnih snaga. Drugčije kad se brani svoj prag, smrća su tu brani svoje smrće, potočan svoje potočane, Šibovska ilove, svoje ilove i svoje potočane, znači Trstenčan svoje selo, znači mi nismo imali rezervnog položaja, tad je bilo da teritorijalne jedinice, tada srpska vojska u osnivanju odbrane ovu teritoriju da selimo. Ta odluka je se pokazala istorijska, kopanje rovova ovdje, postavljanje artiljerije, ustavilo ustašku hordu koja je krenula, pokazalo se 15. aprila na Prnjavoru. Evo, koliko evo, iz Potočana ste, koliko su tada vaši ljudi iz vašeg kraja i da li ste i vi tada učestvovali? Ja nisam, ja sam bio u Višegradu 92. kao aktivan vojnik, ali Potočanska četa je bila, znači, dio Potočanske čete koja još tad nije bila u cijelo sformirana. Bio je ovdje na obroncima Motajice, bili su Smrćan, znači sa jednom četom, bili su Trstenčan, čiju zaslugu ne smijemo zaboraviti nikad. Tokom aprila dolaze i nove čete u odred, a već se i bilježe veći okršaj na Bijelom brdu, Babinom brdu, Markovcu i na prilazima Derventi i drugim mjestima. Drugi odred je prerastao u prvi motajički bataljon, koji 25. maja ulazi kao prvi motorizovani u sastav ponovo formirane 327. motorizovane brigade. U međuvremenu uslijedit će operacija Koridor, a naš sagovornik zajedno sa ostalim svojim Prnjavorčanima tada će pokititi u pravcu porobljene Posavine. Učestvovao sam u probijanju koridora od Mišinaca, mogu reći slobodno, pa po redu, Gareva, Čardak, sva ta mjesta pješke sam prošao. Znači sa svojim saborcima iz Prnjavorske lake pješadijske brigade i borcima, ja sad kao predsjednik Borače kažem i borcima s Prnjavorske opštine i svih jedinica, da li to bila 16. Garava, prva, druga, oklopna, 27. motorizovana za koju znamo da je veliki dio odradila na području Dervente, Korača i napravila presudni trenutak da se može uzeti Derventa. Mi smo imali tu motajički bataljon koji je itekako bio snage jedne brigade koji je prenosio slavu Prnjavora i Trstenčan su bili, znači, četa Trstenaca je bila u sastavu Motajičkog bataljona. Uslijedići formiranje Vojske Republike Srpske, usled čega će doći i do preformiranja jedinica teritorijalne odbrane, a u maju 1992. godine dolazi naredba o formiranju prve Prnjavorske pješadijske brigade. U sastavu brigade ući će i prvi odred koji je do jeseni 1991. angažovan u Slavoniji. Još i prije povratka u svoj grad, kroz svoj iskusan prvi bataljon davali su veliku podršku borcima u novoformiranom drugom odredu. Mi smo iz Slavonije pomogli svojim dijelom iskustvom, poslali smo naše ljude da im pomogne ovdje u razmještaju artiljerijskih jedinica, ali nisam bio na ovom ovdje terenu, ali smo pomno pratili situaciju normalno. Na teritoriji Bosne i Hercegovine smo se uključili 12.6. izlaskom naših jedinica iz Slavonije. Mi smo se uključili tada u proboj koridora i oslobođenju širog rejona Prnjavora, znači Brodskog ratišta,
osjet Odžarskog ratišta, Brodskog ratišta, koridora i oko, ta smo se uključili. Od 12.6. pa nadalje. Koji su vi tada funkciju obavljali, čin koji ste? Ja sam tada bio poručnik, a obavio sam čina zamjenika komandanta bataljona. Mi su došli, jedan naš bataljon je došao iz Slavonije kao iskusan bataljon koji je ipak ušao 8 mjeseci rata, je bilo pred nama i mi smo bili iskusan bataljon. Neke nove generacije kao poštovaoci odbrambeno-otadžbinskog rata redovno izlaze na Motajičke vrhove, gdje uvijek imaju priliku da čuju ratne priče. Kroz polaganje vijernaca i vjerno čuvanje herojskih priča pokušavaju da sačuvaju uspomene na dane i stvaraoce Srpske. I dosta su mladi ljudi i mogu reći upoznati sa tim koliko se to može realno prenijeti. Mi sami kao učesnici rata, neko više, neko manje, gledamo da pričamo da to ne bude nešto naporno i dosadno, ali da im prenesemo da su njihovi roditelji stvarno dali dio svoga zdravlja, dali svoje učešće da bi oni danas mogli kako tako da svoju djecu podižu u miru, u jednom, da ne kažemo, normalnom ambijentu za život i za porodicu. Drago nam je što i druge mjesne zajednice se, pored svih hilova, Smrtića, Palačkovaca, moramo da napomenemo veliko učešće naših prijatelja i saboraca iz Trstenaca, koji su nam ovdje iz drugih mjesta, koji su nam dali ovdje veliku podršku u organizaciji svega ovog druženju. I ono što je posebno važno jeste da se sa ovakvih mjesta pošalju poruke da se na ovim prostorima više nikad krvlju ne plaća sloboda, nego da se to rješava na neki drugi način u smislu dogovora, razgovora, pregovora, ali ono što je činjenica jeste da se ne smijemo zaboraviti svega onog što se dešavalo ranije i što su ovi ljudi učinili za nas. Podsjetnik na prvu liniju koja je formirana, a sa koje se krenulo na dug i mukotrpan ratni put, i danas stoji kao svjedok vremena spomen ploča podignuta na lokalitetu Lipe, a taj put popločan je mnogim žrtvama, pri čemu je Prnjavor izgubio 626 boraca u odbrani i zaštiti Srpske, a koji su osigurali da se i danas na obronke Motajice izlazi i prisjeća se prvih ratnih dana. U Prijedoru je obilježena 128. godišnjica rođenja i 82. godišnjica od smrti narodnog heroja doktora Mladena Stojanovića. Stojanović je dao veliki doprinos antifašističkoj borbi, a bio je poznati kao humanista koji je liječio siromašni narod Podkozarja. Spomen obilježe doktoru Mladenu Stojanoviću podignuto je davne 1952. godine i od tada se okupljaju tu njegujuću sjećanja na njegovu veličinu, njegov lik. Sve to zato što je narod ovog kraja posebno volio i cijenio doktora Mladena, sa posebnim pijetetom se odnosio prema njemu. Pa ovako, ovo spomen obilježe doktoru Mladenu Stojanoviću podignuto je davne 1952. godine i od tada uvijek se okupljamo ovdje, vrše se sjećanja na veličinu i lik doktora Mladena Stojanovića, a sve je to zato što je taj narod sa ovoga kraja posebno cijenio i volio doktora Mladena i sa posebnim pijatetom imao pažnju prema njemu. Inače, Mladen je rođen prije 128 godina i generacije sadašnje i one što će dolaziti poslije nas, one će se ovdje okupljati i napajati jednim duhom heroizma, humanosti, ljudskosti i veličine jednog čovjeka kakav je bio doktor Mladen. Inače, svake godine, pa čak i u ratnom vremenu, u vrijeme otadžbinskog rata, ako ništa, bar se položili vijenci ovdje i bar je neko dao izjavu za televiziju koliko je tada bilo moguće i koliko je bilo moguće emitovati taj program. Prijedor je ponosan na svoga heroja i na humanistu čije ime nose brojne prijedorske ustanove i organizacije. Doktor koji je nakon školovanja vratio se u svoj rodni grad, ljubav prema Prijedoru, ljubav prema svom rodnom mjestu. Koliko je on bio značajan za grad Prijedor govori samo podatak što mnoge ustanove, škole, preduzeća, imamo dosta sportskih klubova, kulturnih društava, imamo
sve te sekcije koje žele na svaki mogući način da ukažu veliko poštovanje prema liku i dijelu doktora Mladena Stojanovića. Drago mi je što sa ponosom i sportski klub nosi njegovo ime. Na kraju krajeva i davne 1932. godine on je osnovao sekciju teniskog kluba koja evo i dan danas nosi njegovo ime. Ono što je jako važno reći i naglasiti da sve ovo što je doktor radio za naš grad, sve ovo što je doktor činio pokazuje njegovu odlučnost, prije svega njegovu hrabrost u Drugom svjetskom ratu, koji se borio prvenstveno za svoj narod i za slobodu kada je okupator napravio te, nažalost, teške korake za istoriju podkozarskog naroda. Također, s ovog mjesta želimo da pošaljemo poruku da doktor nikad neće biti zaboravljen, da doktor koji je učinio mnogo, ne samo kada govorimo o kulturi, kada govorimo o sportu, prije svega svima je poznato da on još u tom teškom vremenu između dva rata postavio čvrste temelje za kulturu i danas sa ponosom možemo reći da grad Prijedor nosi puni naziv za i kulturu, ali sva ova dešavanja, grad slikara, umjetnika i sve ono što je doktor započeo tih godina. Tako da ja kao gradonačelnik sam ponosan što je doktor Mladen Stojanović pripadnik našeg grada, neko ko je rođen ovdje, neko ko je se borio za ovaj kraj i na kraju krajeva neko ko je zaslužan zašto smo ovo danas. Djeca školskog uzrasta imaju tačnu informaciju o tome šta se ovdje dešavalo i ko je bio narodni heroj dr. Mladen Stojanović, što je on zapravo uradio. Pored toga što je bio prijedočanin, iskren patriota, bio je borac za slobodu i pravdu i veliki humanista. Pa značajan je zato što je on bio dosta značajan za ovaj grad. Pomogao je mnogim ljudima i poginuo je u ratu. I naša škola se zove po njemu. Evo sad ovdje da kažem, na primjer, da nakon ovoga zbivanja ja sam iz ovoga rata građanskog i želeo bi ovdje, na primjer, da ne vidim prisutnost Bošnjaka, navodno muslimana, koji su dobili, a slave to vrijeme revolucije Mladena Stojanovića. Moj pokojni otac je prvoborac, nosila spomenice 41. Moj stric Bogdan, čije ja ime nosim, poginuo je na Sutjesci, isto je prvoborac. Đuro, isto je prvoborac, nosila spomenice. Brojne delegacije položile su vijence i cvijeće kod spomenika Mladenu Stojanoviću ispred zgrade gradske uprave, a prigodan program izveli su učenici osnovnih škola Desanka Maksimović Prijedor i Mladen Stojanović Ljubija. Uvođenjem izvođača radova Proda Monti iz Doboja i Geokop Derventa zvanično je počela rekonstrukcija osnovne škole Nikola Tesla u Derventi, koja je oštećena nakon snažnog zemljotresa u Petrinji u Hrvatskoj. Zajedno sa izvođačem radova i nadzornim organom radova, objekat je obišao i gradonačelnik Dervente Milorad Simić. Rekonstrukcija osnovne škole Nikola Tesla u Derventi zvanično je počela, a školu su obišli izvođači radova Proda Mont Doboj i Geokop Derventa zajedno sa gradonačelnikom i nadzornim organom radova. Koordinator nadzornog arhitekta Vanja Vranješi istakla da je Republička direkcija za obnovu i razvoj nosilac poslova nadzora i izvođenja radova kroz sve faze rekonstrukcije. Nakon posljedica zemljotresa u Petrinji, znači to će biti dio o kojem će se najviše voditi računa da se stabilnost objekta dovede u prvobitno stanje kako je to bilo i ranije. Tehnički direktor Proda Monta Željko Petković je podsjetio da je vrijednost rekonstrukcije oko 4,5 miliona maraka bez izvođenja fasadnih i stolarijskih radova koje će raditi Geokop Derventa i da nosilac konzorcijuma ima rok od 9 mjeseci za završetak radova. Mi smo već počeli sa tehničkim pripremama u smislu nabavke materijala i dopreme opreme ovdje na gradilište. Radi se kompletna zamjena krova, sve instalacije, ojačanje konstrukcije i završni radovi. Predviđeno ojačanje konstrukcije, krenući znači iz temelja sa vertikalnim nosim elementima kroz objekat do posljednje ploče u krovu i predviđena je
predviđena je izrada betonskih ploča za svaku etažu. Imam empatiju prema ovom prostoru, koja je i moja srednja škola, jedan spomenik Dervente kojeg nismo mogli, ni htjeli, ni smjeli srušiti, izjavio je gradonačelnik Dervente Milorad Simić prilikom obilaska objekta. Nego smo našli novce, zahvaljujući Vladi Republike Srpske, u količini od 5,2 i nešto jače miliona, i država se odazvala valjano i moje veliko hvala na razumijevanju, ne na tome da je država dala, to je logično da pravi osnovne škole, i hoću da vjerujem za tih 300 dana koliko danas dogovaramo i koliko je ugovorom definisano da će posao biti završen, da će okruženje biti završeno i da će ona, ja bih rekao, primiti 1000 duša, to je 800 i nešto djece, to je muzička škola 150, to su profesori i nastavnici, to je oko 1000 duša koji se ovdje vrte, koji su na kraju krajeva i centar grada, i nama je život u dobroj mjeri zamro malo u centru grada. Nema te glasova, nema te vriske s ljubavlju dječije. Evo, hoću da sam obradovan da će se to desiti jako brzo, u ovom periodu ugovorenom, a govoreći o firmama koje su to preuzele, ja nemam nijedne sumnje. Evo, moje zadovoljstvo kao građanina, ne kao gradonačelnika, nego nekoga ko voli ovu sredinu i koji voli ovaj objekat. Direktor škole Ljubiša Đurić je istakao da se radi o izuzetno važnom danu za učenike, roditelje i kolektiv ove obrazovne ustanove. Već 3,5 godine smo postanari u drugim školama, njima zaista hvala na svim mogućim sradnje što su nam pružili, ali jednostavno kad si postanar, to je nešto malo i otežani uslovi rada i sve. Kad se vratimo u našu matičnu školu, našu zgradu, to će sve biti i lakše i drugačije. Znači, ogroman je značaj za sve nas zaposlene. Tu, znači, tu gravitira 130 radnika, 870 učenika, puta dva roditelja. Onda znate, sami po tome vidite koliko je to značajan projekat za naš grad i za našu sredinu. Odlukom o određivanju prioritetnih projekata, Vlada Republike Srpske odobrila je projekat rekonstrukcije i izdvojila 5.272.000 maraka. Škola je oštećena nakon zemljotresa u Petrinji krajem decembra 2020. godine. U Prijedoru je počela rekonstrukcija dijela ulice Muharema Suljanovića u periodu od 2. aprila do 1. jula ove godine, a rok za završetak radova iznosi 90 dana. Biće potpuno obustavljen saobraćaj u dijelu koji je obuhvaćen rekonstrukcijom. Ulica Muharema Suljanovića u Prijedoru je u centru grada, jedna je od frekventnih ulica što se tiče saobraćaja. Iz gradske uprave su zadovoljni što je počela rekonstrukcija uvođenjem izvođača u radove preduzeće Niskog gradnja Marjanović, što je veoma važan moment ne samo za građane ovog dijela grada, nego i šire zbog prevelike gužve. Ovo je dugogodišnji problem mještana, oni su više puta iskazivali potrebu za rekonstrukcijom ove ulice. Naravno, razgovarali smo sa njima u datim momentima prošle godine. Nismo mogli odmah realizovati ovaj projekat, nije bilo dovoljno financijskih sredstava, ali evo, dogovor je bio kada prvi put omogućimo i obezbjedimo određena financijska sredstva da ćemo ići u realizaciju. Kada govorimo o samom projektu koji danas, evo, kao što imate priliku da vidite, počeo, on će trajati 90 dana od danas. Iskreno se nadamo, koliko vremenski uslovi posluži, ako bude sve kako treba, da će poslovi znatno manje trajati, otprilike 45 dana. Što se tiče vrijednosti projekta 1 milion maraka, što se tiče samog projekta, ono obuhvata izgradnju trotoara s obe strane, potpunu rekonstrukciju saobraćajnice u dužini od oko 400 metara, također oborinska kanalizacija, to je jako važno napomenuti da će biti izgrađena, i naravno rasvjeta sa obe strane. Drago mi je što smo došli u ovu fazu, ovo je samo jedan od poslova koje ćemo raditi u užem području našeg grada. Sa ovim želimo da pokažemo da itekako vodimo računa o ruralnom području, ali isto tako vodimo računa i o gradskoj i prigradskoj zoni. Još ću napomenuti da ćemo otprilike sredinom ovog mjeseca ili krajem, zavisnosti naravno od vremenskih uslova, započeti nastavak rekonstrukcije Mitropolita Petra Zimonjića u naselju Pećani. To smo započeli prošle godine, ali smo morali prekinuti s obzirom da je sezona grijanja započela, samim tim do 15. aprila ona traje. Čim to stane, odnosno završi se sve ono neophodno što je predviđeno zakonom po pitanju grijanja, mi ćemo odmah ući u radove. Mještani su više nego zadovoljni, jer kako kažu, ulica je bila previše opterećena i sa previše zakrpa i rupa na njoj. Stanim u ovom naselju od 83. godine.
ovaj infrastrukturni problem ovoga dijela grada postoji već odavno. Iz tog razloga mi smo se obratili gradonačelniku i gradskoj upravi. Oni su nam izašli u susret. Ovaj dio grada ima dosta djece. Tu će biti urađeni trotoari, nov asfalt. Puno će značiti znači, za ovaj dio grada. Još jednom zahvalnost gradskoj upravi i naravno gradonačelniku Slobodan Javor. Predstavnici Niskogradnje Marjanović kažu da predviđeni radovi treba da traju 90 dana i da će sve biti urađeno čak i prije roka. Čekamo kada je izvođač u pitanju. Pa možete da očekujete da ćemo izvesti radove u roku i kvalitetno. Da. Radovi obuhvataju zamjenu nosivog i habajućeg sloja asfaltne konstrukcije, zatim izgradnju trotoara sa obe strane saobraćajnice, izradu oborinske kanalizacije i rasvjetu. Radovi će trajati ukupno 90 dana i planiramo izvesti u tom roku. Dugo godina smo mi već upućeni na ovu ulicu u smislu stanara i naših komšija koji imaju problema ovdje, ne samo sa parkingom, već prije svega sa trotoarom s jedne i s druge strane. Otkad je puštena ova ulica od Pećana na nadvožnjak, ovdje se dosta prometuje za Sanski most, tako da je otežan saobraćaj sa jedne i sa druge strane. Imamo institucije koje su ovdje zadnjih 10 godina, tu je vrtić privatni, tu su ustanove kao što je ova poreska uprava, tako da je veliki problem. Prije 15 godina to nije bilo sve, to je sve izgrađeno zadnjih 15 godina, tako da je ova ulica izgubila svoj neki stari smisao i mora da dobije neki novi izgled i neku novu funkciju. Na kraju istaknuto da su ovo poslovi koji će se nastaviti u užem dijelu centra grada, gdje se želi pokazati da se vodi računa o ruralnom dijelu područja, ali i o gradskoj i prigradskoj zoni. U narednom periodu će se nastaviti i rekonstrukcija ulice Petra Zimonjića, koja je stala prošle godine zbog nepredviđenih problema u realizaciji i rekonstrukciji. Potpisivanjem ugovora u Tesliću je ozvaničen početak zamjene glavnog transportnog cjevovoda dužine oko 10 km. Radovi su dio projekta Vodovod i kanalizacija u Republici Srpskoj 2, a trebali bi biti završeni u roku od godinu dana. Projektom je predviđena zamjena glavnog transportnog cjevovoda od postrojenja za proizvodnju pitke vode u Studencima do grada dužine oko 10 km, a izvođač radova je banjalučki Eko Eurotim. Ugovor sačinjava znači transportni cjevovod od fabrike vode do najvećeg rezervoara Stenjak. To je jedan dionica od 9,5 km. Tu se radi sa ozbiljnim velikim cijevima koje su prečnika 400 mm. Rok za izvođenje radova je 365 dana. Mi ćemo se truditi maksimalno da se uklopimo u taj rok, ako ne i da prvo završiti prije, a s tim da ispoštujemo maksimalno kvalitet i da sve bude u skladu sa strukom i propisima. Ovdje ćemo se organizovati vjerojatno u neki ozbiljno kapacitetima sa dvije ekipe, po nekih desetak radnika, radnici će ovdje da spavaju i da kažem ovo ćemo mi jedan dio firme preseliti u Teslić, tako da da probamo maksimalno da ispoštujemo tu dinamiku i da probamo to da kažemo privesti kraj prije zimskog perioda. Vrijednost radova je 4,3 miliona konvertibilnih maraka, a njihovim završetkom poboljšat će se kvalitet vodosnabdijevanja te onemogućiti gubici koji su do sada bili prisutni zbog dotrajalosti cjevovoda, istakao je načelnik Teslića Milan Miličević. To je na neki način završna faza kompletnog sistema vodosnabdijevanja postojećeg sistema u opštini Teslić. Ne radi se znači samo o tome što ćemo imati novi cjevovod koji će dakle značajno smanjiti, odnosno praktično onemogućiti bilo kakav gubitak vode na mreži, već uz njega ide i kompletna izgradnja svega ono što čini infrastrukturu iznad samog cjevovoda, a to je trotoar, pješačke površine, staze, biciklistička staza, zelene površine u zoni grada i prigradskog dijela do same fabrike vode. Dakle, jedan veliki važan projekat koji će u isto vrijeme biti funkcionalan, ali će uljepšati grad u toj zoni sa ove desne strane, sa ulaza u grad iz Banje Vrućice.
Radovi u Tesliću dio su projekta vodovod i kanalizacija u Republici Srpskoj 2 ukupne vrijednosti 60 miliona evra. Ovaj projekat je predviđen da obuhvati područje na kojem živi oko 216.000 stanovnika. Vlada Republike Srpske i Ministarstvo financija je jedinica koju ja rukovodim, daje sve od sebe da obezbijedi kvalitetniji život naših građana. Mi se nadamo da će ovaj konkretno posao u Tesliću dovesti do boljeg zadovoljstva i povećanja kvaliteta života naših građana. Za sve što možemo da pomognemo, kako opštini Teslić, tako i svim opštinama koji učestvuju u ovom projektu, Ministarstvo financija i Vlada Republike Srpske stoji na raspolaganju. U toku su i završni radovi na dogradnji postrojenja za proizvodnju pitke vode u Studencima, nakon čega će uslijediti rekonstrukcija starog dijela ovog postrojenja. Prijem za roditelje sa područja Prinjavora koji su dobili dijete u toku prva tri mjeseca 2024. godine upriličen je u Prinjavorskom centru za kulturu. 73 djece rođene u prvom kvartalu ove godine darovano je sa po 500 maraka. Grad za ovu namjenu svake godine izdvaja oko 130.000 maraka. Prijem za roditelje i 73 djece rođene u prvom kvartalu 2024. godine upriličen je u Prnjavoru. Roditeljima je uručena podrška u iznosu od 500 konvertibilnih maraka kao i prigodni pokloni za bebe. Slavici je Miljan 600 dijete, a biti majka u višečlanoj porodici kaže da nije teško jer ima podršku ostalih ukućana, naročito supruga. Pomažu li vam ukućani? Da, naravno. Muž, suprug je tu i... Šta kažete na ovaj gest gradonačelnik? Pa jako fino od njega i baš hvala za to sve. Za šta ćete utrošiti ovaj iznos? Pa naravno na njih, na djecu, što im treba i to. Iako je Jelena novopečena majka sa ćerkom Milicom, lako se snađe. Poučena ranijim iskustvom, za nju je roditeljstvo mači i kašalj. Pa šta kažete, je li teško sa djetetom, eto prvo dijete snalazi? Pa iskreno meni nije, ja sam imala iskustva sa rođacima i njihovom djecom, tako da... Pomažu li? Pomažu, bake su tu glavne od pomoć. Tata se malo ustručava, boji se, ali učimo i njega. Šta kažete na ovaj gest gradonačelnika, u šta ćete utrošiti ovaj iznos? Pa na nju, sve što treba, što je potrebno za dijete, hrana i odjeća, sve što ide. A gest je jako lijep. Hoćete li imati, evo šta kažete, hoćete li imati još djece? Pa ako Bog da, možda jednog dječaka. U pratnji supruge kao najveća podrška došao je i Slaviša Stokić, kojem je Helena treće dijete. Pošto ste roditelj troje djece, pa kako se snalazite s djecom, je li teško? Pa, uz dobro raspored i sve ostalo, organizaciju jako dobro, tako da nije. Koliko vam znači ovaj gest gradonačelnik? Pa iskreno, kako bi rekao, jako... Značajno za porodice i uopšteno ovako za pomoć, ne znam nija. Za šta će vam poslužiti ovaj iznos? Pa za malenu ćemo vjerovatno iskoristiti najviše za što treba, što je potrebno za sada. Evo. Koliko je stara beba? Ova. Treću godinu grad Prnjavor izdvaja sredstva za svako rođeno dijete u iznosu od 500 konvertibilnih maraka sa prigodnim poklonima i potrepštinama za bebe. Ova akcija se realizuje 4 puta godišnje, odnosno svaka 3 mjeseca. Otprilike oko 130.000 maraka bude planirano u budžetu za ove namjene. Prošle godine je rođeno 253 djece. 4 su bile blizanačke trudnoće, izdvojeno 126.000 maraka i 500. Ove godine je također planirano 130.000, u ovom prvom kvartalu evo, imamo prijave za 73 i ako se ovakav trend nastavi i naredna 3 kvartala, to će znaći da će biti veći broj rođene djece u ovoj godini nego što je bio u prethodnoj. Prijem za roditelje je primjer jedne od pronatalitetnih mjera koje sprovodi grad na čelu sa gradonačelnikom Darkom Tomašem, koji je izrazio zadovoljstvo jer je povećan broj novorođenčadi prethodne godine u odnosu na 2022.
Bilo bi to sve u ovo sedmičnom izdanju emisije Panorama regije. U sedmici za nas, između ostalog, Dan policije 4. april obilježen je u gradovima regije. Počela je rekonstrukcija osnovne škole Nikola Tesla u Derventi, koja je oštećena nakon snažnog zemljotresa u Petrinji. A vrijedi pomenuti da je u Banja Luci održan Međunarodni sajam privrede Banja Luka Expo 2024, koji je okupio oko 300 izlagača iz regiona i svijeta. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak vikenda.